Rezultati utakmica sedmog kola opštinske fudbalske lige: Mlava Vukovac 98-2-2, Vrelo 1-9-7-1 Laznica 3-2, Homolja Celište 2-0, Sloga Borac 0-5, Polet Suvi do budućnost 6-0 i Bliznak Medveđica Zvezda 3-2. Posle odigranog sedmog kola rezultati na tabeli: fudbalski klub Homoljac prvi sa 19 bodova, sledi Vukovac sa 18, treće plasirani Polet iz Suvog Dola sa 16, Osnovnica je četvrta sa 12 bodova, isto koliko ima i Milatovac. Sportsko-futbolsko udruženje Vrelo 1971 iz Milanovca je šesti sa 9 bodova, sedmi je Bliznak iz Medveđice takođe sa 9, po 7 bodova imaju Vukovac i Selište, 6 bodova ima fudbalski klub iz Laznice, Mlava iz Ribara ima 3, isto koliko i Sloga iz Jošanice, a 13. plasirani i posljednji na tabeli u ovom trenutku sa 1 bodom fudbalski klub Zvezda iz Izvarice. Liga Petlića Fudbalskog saveza Braničevskog okruga, rezultati šestog kola: Sportsko-futbalsko udruženje Gornje Krepoljin, RSK Rabrovo 0-5, OPK Rudar 1-9-3-3, Mladi Radnik 1-9-2-6, Požarevac 5-0 i Pomoravlje 1-9-4-6, Vlaški Do, Železničar Požarevac 2-7. RSK Rabrovo je prvi na tabeli sa 18 bodova, drugi je Železničar iz Požarevca sa 13, dok treće mesto zauzima Rudar iz Kostolca sa 10 bodova. Sportsko-futbolsko udruženje Gornjak iz Krepoljina je peto na tabeli i ima 3 boda posle odigranih utakmica šestog kola. Međuopštinska fudbalska liga Mlava, rezultati osmog kola: Soko Bata Bulić 0-2, Sloga 1-9-4-5, Napredak 2-0, Pobeda 1-9-5-3, Osanica, Mladost Krupaja 6-1, Trgovački Rade Milošević 4-0, Manastirica Jedinstvo 2-4, Jasenovac Integral 1-0 i za drugar Tabanovac Mlava Malo Laule 4-1. Napredak iz Simićeva posle osmog kola je prvi na tabeli sa 19 bodova, drugi je Integral iz Batuše sa 18, a treći za drugar 1-9-4-7 iz Tabanovca takođe sa 18 bodova. Jasenovac iz Krepoljina je četvrti na tabeli i posle odigranog osmog kola ima 16 bodova, Pobeda iz Osanice zauzima šesto mesto sa 15 bodova, a fudbalski klub Mladost iz Krupaja je posljednji na tabeli posle osmog kola u okviru međuopštinske lige Mlava i ima 3 boda. Braničevska okružna liga, rezultati desetog kola: Napredak 1-9-3-6 Veliko Crniće, Rudar Krepoljin 5-0, Krilaš Ćovdin, Omladinac Šetonje 0-4, Borac Šapine 3-0, Železničar Sloga 4-0, Mladost Stranovac Žitkovica 2-0-1-7-3-1, Zviž Budućnost 1-0, Vihor Sirakovo 5-0 i Obilić Borac 0-1. Omladinac iz Šetonje ima 26 bodova posle 10. kola i prvi je na tabeli, Zviž Diskučeva ima 22 i zauzima drugo mesto, a treći je Borac iz Klenovnika takođe sa 22 boda. Rudar iz Krepoljina posle 10. kola zauzima 14. poziciju sa 3 boda.